Izborna hronika. Lokalni izbori 2012. Radosav Živković, kandidat Pokreta za naš grad za načelnika opštine Pale, naglasio je na konferenciji za novinare da su Srpska demokratska stranka, Savez nezavisnih socijaldemokrata, Demokratska narodna partija i druge partije izmaltretirale građane Pala ljepljenjem predizbornih plakata i drugog propagandnog materijala tamo gdje to zakonom i odlukama Skupštine opštine Pale nije dozvoljeno. Pokret za naš grad uputio je prigovore Opštinskoj izbornoj komisiji i Centralnoj izbornoj komisiji, koje jesu naložile partijama i komunalnoj policiji da uklone plakate odmah, ali partije nisu poštovale te odluke, ističe Živković. Mi smatramo da Opštinska izborna komisija svojim ponašanjem, odnosno samo donošenjem odluka i izdavanjem naloga, a nikakvim sankcijama, nije ništa drugo uradila nego omogućila svim ovim strankama da oni produže svoju praksu bez ikakvih posljedica, a mi ovim putem pozivamo Centralnu izbornu komisiju da reaguje i da preduzme sve neke korake koje im zakon omogućava, znači i da kazni navedene političke subjekte za ovakvo ponašanje. Pokret za naš grad i poslije izbora će insistirati na provođenju zakona i tražiti da svi oni koji su prekršili zakon budu sankcionisani zbog toga. Željko Ilić, kandidat za odbornika Skupštine opštine Pale, istakao je da su partije kampanju provodile nezakonito. Pored svih naših upozorenja da se poštuje zakon, da se plakatiranje i svi ostali baneri, zastave i sve drugo ne stavlja na zakonom zabranjena mjesta. Evo, kolega je već rekao, u više navrata, bez obzira na pritužbe, to se radi i stalno se ponavlja. Znači, svjesno se iritira i opštinska komisija i ruše njena rješenja, i Centralna izborna komisija, i zakon, i naravno naši stavovi. Pokret za naš grad oštro je osudio pojavu da pojedine stranke nude novac kako bi pridobili glasove i upozorio građane sa pravom glasa da ukoliko uzmu novac učestvuju u krivičnom djelu sa strankama koje provode ovakvu praksu. Pokret za naš grad osudio i ponašanje partija koje organizuju žurke za mlade, na kojima se uz ogromne količine alkohola stvara lažni privid sveopšteg veselja u vremenu kada veliki broj ljudi nema ni osnovna sredstva za život. Pokret za naš grad u protekle 4 godine novac je usmjeravao u humanitarne svrhe i poziva i ostale partije da učine isto. Kandidat Partije demokratskog progresa za načelnika opštine Sokolac, Stojan Petrović, istakao je na tribini koja je održana na Sokocu da će, ukoliko dobije povjerenje građana, raditi na promjenama u opštini Sokolac, prije svega u oblasti privrede i poljoprivrede. Kao načelnik će se zalagati za osnivanje fonda koji će pomagati porodice poginulih boraca, demobilisane borce i invalide, stara i iznemogla lica i nezaposlena lica. Posebno pažnju ćemo obratiti na pokretanje poljoprivredne proizvodnje, turizma, urediti šumarstvo i urediti grad. To se sve može uštedom u budžetu, znači opštine, da se manje troši na administraciju i na funkcionere opštine, znači smanjiti plate, a taj novac plasirati za proizvodnju. Na listi Partije demokratskog progresa nalazi se mnogo izvanrednih ljudi koji mogu provesti program partije i uraditi mnogo dobrih stvari za opštinu Sokolac, rekao je Predrag Batinić, nosilac liste Partije demokratskog progresa za odbornike u Skupštini opštine Sokolac. Mi smo stranka koja nikad nije previše obećavala, ali uvijek radila ono što je obećavala. Mi imamo zaista nekoliko bitnih infrastrukturnih projekata koje ćemo raditi narednom periodu. Prije svega to je bazen, to su tenisska igrališta, mislimo završiti jedno šetalište kroz Sokolac, popraviti infrastrukturu i osvjetljenje. Naravno, sve je to moguće samo ako imamo čestite ljude, ako imamo poštene ljude i ako imamo sposobne ljude. A mislim da su takvi ljudi na našoj listi, a posebno naš kandidat za načelnika, gospodin Petrović Stojan. Na tribini na Sokocu predstavljeni su kandidati Partije demokratskog progresa za odbornike u Skupštini opštine Sokolac, kojima su podršku dali i predsjednik partije Mladen Ivanić, potpredsjednik Dragiša Delić i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Zoran Đerić. Ekološka partija Republike Srpske je partija u kojoj su pametni i humani ljudi sa vizijom i programom koji žele da omoguće građanima Pala da se zaposle i da od Pala naprave čist, bogat i srećan grad. Ističe se u saopštenju kandidata za odbornika u Skupštini opštine Pale Sanje Pečenice. Na listi Ekološke partije su djeca poginulih boraca, invalidi, školovani i vrijedni ljudi, puni stvaralačke energije koji žele da od Pala naprave razvijen kraj po uzoru na zemlje Alpskog regiona, koje su takve zahvaljujući ekološkim partijama koje su tamo na vlasti, ističe se u saopštenju.
Pale su mjesto koje može živjeti samo od Jahorine kao turistički grad, ali imaju i mnogo više. Sanja Pečenica naglašava u saopštenju da je majka koja brine o budućnosti svoje i druge djece, koja će provesti obećano ukoliko dobije povjerenje birača na Palama. Koalicija Napredna Srpska zalagat će se za razvojni budžet grada Trebinja, povećanje granta boračkim kategorijama za 50% i otvaranje proizvodnih radnih mjesta, poručio je kandidat ove koalicije za odbornika u Skupštini grada Maksim Mrakić. Napredak u Trebinju može se ostvariti samo uz pravedniju raspodjelu budžetskih sredstava i zapošljavanjem mladih prema sposobnostima i stručnoj spremi, a ne prema stranačkoj pripadnosti, rekao je Mrakić novinarima u Trebinju. On je naglasio da sa budžetom grada većim od 20 miliona konvertibilnih maraka niko ne smije biti gladan i da se svima mora obezbijediti da normalno žive od svog rada. Kandidatkinja za načelnicu opštine Bileće, Radana Bodiroga, rekla je da će ukoliko osvoji mandat posebnu pažnju posvetiti srednjoškolcima i kvalitetu njihovog obrazovanja. Ona je upozorila da se učenici koji imaju pravo glasa zloupotrebljavaju u izbornoj kampanji. Nastojaćemo da obogatimo sadržaje za mladu populaciju, organizovat ćemo sajmove na otvorenom i različite kulturne manifestacije, kaže Bodiroga. I za kandidate za odbornike ove stranke jedan od osnovnih zadataka, ako budu na lokalnom parlamentu, bit će briga o mladim opštine Bileće. Nosilac odborničke liste Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj za Skupštinu opštine Bileća, Dražen Dunđer, također upozorava na problem lobiranja za glasove u školskim klubama. Svi oni koji svoj glas prodaju za 50 ili 20 konvertibilnih maraka u naredne 4 godine ne bi trebalo da imaju pravo da se bune na lošu ekonomsku, političku i svaku drugu situaciju u Bosni i Hercegovini, smatraju u Reformskoj stranci iz Zvornika. Smiješkom sa plakata, lažnim obećanjima i sitnim novcem skrenuli su narod sa stvarnih problema, ističe se u saopštenju ove stranke i dodaje da kandidati za najviše opštinske funkcije narodu nisu rekli istinu, da nakon izbora ih očekuju nova i ne mala poskupljenja. Bijeljinski odbor Socijalističke partije pozvao je stanovnike Semberije da izađu na izbore i glasaju za promjene, za vrijedne ljude sa dobrim idejama. Iz opštinskog odbora saopšteno je da socijalisti vođeni idejom o pravdi i jednakosti starom više od jednog vijeka pitaju kada će u Semberiji zaista zaživjeti demokratija. Ističući da ima mnogo ljudi u nevolji kojima je potrebna pomoć, ali ne samo pred izbore, u saopštenju bijeljinskih socijalista naglašava se da su u prethodne 4 godine nije mogla vidjeti požrtvovanost, ali da je bilo mnogo svečanih otvaranja, čiji je cilj bio osvojiti vlast po svaku cijenu. Odbornik SNSD-a u Skupštini opštine Bijeljina Radosava Perić ocijenila je da su žene zauzele važan politički položaj u ovoj stranci. 4 žene u još aktuelnom sazivu naspram 4 muškarca pokazuju da ova stranka uvažava ženu zbog njene sposobnosti da djeluje u porodici kao stup društva, ali i u društvu jednako kao i muškarac, rekla je Perićeva, predstavljajući 12 kandidata za odbornike SNSD-a na predstojećim izborima. Perićeva, koja je i kandidat SNSD-a za novi odbornički mandat, pozvala je na konferenciji za novinare građane da 7. oktobra glasaju za žene SNSD-a koji će se boriti za potrebe svih ljudi podjednako. Kandidati nezavisne liste Svi za Banja Luku za odbornike u Skupštini grada Banja Luka danas su ocijenili da je stanje u sportu u Srpskoj katastrofalno. Sportisti, kaže nezavisni kandidat ove liste za odbornika Borjana Ivić, nemaju ni finansijsku ni moralnu podršku. Prema njenim riječima nedostaje dvorana, a i one koje postoje nisu dovoljno opremljene. Nezavisni kandidat liste Svi za Banja Luku za odbornika u Skupštini grada Banja Luka Branislav Račić mišljenja je da grad Banja Luka treba da prestane da finansira profesionalni sport koji ima rezultate ispod prosjeka, a da sredstva treba usmjeriti na finansiranje amaterskog i rekreativnog sporta. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovini svega 30 kandidata za načelnike i gradonačelnike i 20 političkih partija imaju svoj program, pokazala je analiza predizbornih aktivnosti koju je provelo 12 nevladinih organizacija. Grand menadžer Centra civilnih inicijativa Igor Cocić rekao je da su sve partije pokazale neodgovornost prema biračima i odbijanje da učestvuju u forumima sa građanima. On je istakao da partije i kandidati i dalje ne razumiju šta su prioriteti građana. Posebno zabrinjava činjenica da je 14% obećanja usklađeno sa očekivanjima građana, rekao je Cocić na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci. On je ukazao na nesrazmjer polne zastupljenosti, a da pitanje nacionalnih manjina uopšte ne postoji. Predsjednik udruženja Roma Evrorom Nedžad Jusić kaže da nijedna partija u svom programu nema ni riječi koje se odnose na pitanje nacionalnih manjina, te ističe kako će na izbore izaći 88% Roma,
Konferenciju za novinare u Banja Luci danas su organizovali centri civilnih inicijativa sa 11 nevladinih organizacija.